U novostima televizije K3 večeras pogledajte. Treći dan reakcija na Šmitovu odluku, Šmit se sastao sa Vučićem, Vučić sutra sa Dodikom. Obilježen dan nestalih Sarajevsko-Romanijske regije. Narodna skupština Srpske raspravljala o novom zakonu o osnovnom obrazovanju, opozicija tražila besplatne udžbenike za sve osnovce. Privredna komora promovisala projekat Naše je bolje. Čelinac skupština raspravljala o stanju elektromreže. Vrijeme sutra sunčano i toplo, temperatura do 27 stepeni. Novosti 18.45.